Do petka 11. jula 250 takmičara iz 22 zemlje Evrope i sveta borit će se za medalje i nagrade na 7. Međunarodnom šahovskom festivalu Sportsko leto 2014. Glavna manifestacija festivala je Međunarodno prvenstvo Centralne Srbije, koje se odigrava u dva turnira. Na Open A turniru takmiče se profesionalci, a na Open B turniru ostali malo slabiji igrači. Prateća manifestacija festivala je jubilarni 10. Međunarodni rapid turnir Uroš Dinić, koji je održan u nedelju 6. jula. Imamo 8 sudija na ovom takmičenju, imamo međunarodne sudije, FIDE sudije, tako da su oni sasvim, da kažem, dovoljno obučeni i mogu da ovaj turnir odrade i odsude do kraja bez ikakvih problema. Ukupni nagradni fond festivala je 850.000 dinara, podeljen je tako što za A turnir odlazi 600.000, za B turnir 190.000 i za rapid turnir 55.000. Pozitivno iskustvo dosadašnjih takmičara doprinosi masovnosti turnira. Ove godine, kada je broj učesnika u pitanju, oboren je rekord festivala, na kome je do sada najviše nastupilo 239 takmičara. Ove godine ih je 250 i to je ubedljivo najmasovniji turnir u Srbiji, kaže Saša Jevtić. Po mnogim stvarima će ovaj festival ostati upamćen, kao po tome što je, na primjer, oboren rekord po broju učesnika, imamo ukupno 250 takmičara, po tome da imamo i učesnika na turniru koji predstavlja samu svetsku elitu, to je mađarski velomajstor Richard Rapport sa elitnim šahovskim rejtingom od preko 2700 poena, najmlađi velomajstor sa takvim rejtingom u svetu i sa mnogobrojnim drugim uspesima. A imamo ukupno 22 različite zemlje, ja bih samo rekao da van evropskih zemalja imamo predstavnike Sjedinjenih Američkih Država, tu je i kompletna ženska reprezentacija Kazahstana, a zanimljivo je, recimo, da imamo i da takmičara sa Farskih ostrova i to je po prvi put da šahisti sa Farskih ostrova učestvuju na nekim turnirima u Srbiji. I broj šahistkinja koje učestvuju na festivalu je veći nego prethodnih godina. Interesantno je da sada na A turniru imamo mnogo više šahistkinja nego ranijih godina, tako da će i borba za tu žensku nagradu biti jako oštra. Recimo, na turniru učestvuje Jovana Vojinović, aktuelna šampionka Srbije i naša reprezentativka, dok je na B turniru veliki broj mladih šahistkinja koje se bore da stiču nova iskustva i nove rating poene. Festival je, povlačeći prvi potez, simbolično otvorio zamenik predsjednika opštine Paraćin Jugoslav Lukić. Pre zvaničnog početka, specijalna nagrada uručena je članu omladinskog šahovskog kluba Paraćin Milanu Zajiću. Milan Zajić, naš mladi igrač, ostvario je fenomenalan uspeh prošle godine, krajem decembra meseca u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Postao je vicešampion sveta u kategoriji dečaka do 14 godina i nakon toga je skupština našeg kluba donela odluku da mu se dodeli najviši nivo priznanja našeg kluba, to je povelja za postignute rezultate. Sedmi međunarodni šahovski festival Sportsko leto 2014 trajeće do petka 11. jula. Najzanimljivije partije biće prenošene uživo putem interneta na zvaničnoj adresi festivala www.paraćinchess.rs, kao i na video bimu na terasi hotela Petrus.